sklopu projekta Budi spreman i kompetentan je održana dvodnevna radionica za učenike osnovnih škola Zadarske županije i njihove roditelje u svrhu promicanja strukovnih zanimanja i rada Regionalnog centra kompetentnosti u području strojarstva. Ova dvodnevna radionica je provedena u svrhu uvoda u strojarstvo kroz robotiku. Namijenjena je djeci osnovnih škola kako bi se upoznali sa sektorom strojarstva i sa nekakvim praktičnim radovima uz teoretsku podlogu. Rađeno je na postupak lemljenja kako bi dobili nekakve robotiće i igračke u ovome trenutku, ali bi ih na taj način zainteresirali više za sam svijet strojarstva i za taj sektor. Mislim da su djeca pokazala veliki interes za ovu radionicu, da im je bilo zabavno. Sve u svemu je to njima jedno lijepo iskustvo, jer su to što su oni spajali, te robotići su mogli vidjeti kako to funkcionira, kako to radi i nekako je to zaživilo u njihovim očima. Ovdje sam na radionici bila jedina cura u ova zadnja 2 dana. Bilo je jako zanimljivo, ja sam radila pčelu koja je zujala. Bilo je jako zanimljivo i dobro se predstavila škola i ja mislim da mi je ovo puno pomoglo kod izbora. Svidjela mi se ova praktični rad što smo radili robote. Meni se radionica svidjela i možda bi se jednog dana i volio upisati u školu. Kroz ovaj naš projekat Regionalni centar kompetentnosti, jedna od ciljnih skupina, dakle, su i učenici osnovnih škola, pa i njihovi roditelji. Dakle, ovo nije čak ciljano vezano uz sam upis u školu, nego ovo je prilika, dakle, njima da damo priliku da nauče, dakle, da pokažu neku svoju inovativnost, da vidimo koliko ta djeca uopće, dakle, barataju sa, recimo, sa lemeljicama. Vidjeli smo na jučerašnjoj radionici da pola njih nije nikad imala lemelicu u ruci, pola njih nije ni sa robotićima išta radilo, spajalo i tako dalje. Tako je, to je prilika njima da pokažu nekakvu svoju inovativnost, da vidimo ko od njih želi, što, kako može i tako dalje. I to je naravno vezano u neki način, dakle, pomažemo im u odabiru možda i budućeg zanimanja, pred njima su upisi. Neovisno će li on upisati našu školu ili neku drugu, ali ovo je definitivno nešto što im možete kako pomoći u tom smjeru. Planiranje upisa i odluka u upisu je u stvari jedna od najvažnijih odluka, dakle, u životu jedne mlade osobe. Pogotovo ako je to odluka o upisu koja se tiče, recimo, upisa u trogodišnje programe. Jer trogodišnji programi su programi koji vas već usmjeravaju u svijet rada. Tu treba zaista dobro razmisliti, dobro odvagnuti sve ono koje su njihovi motivi, koje su sklonosti, dakle, gdje im je darovitost. U osnovu što žele raditi u životu. I to je nešto što treba biti nit vodilja pri odluci o upisu. Nažalost, ovaj sustav e-upisa je takav da često će njih uputiti negdje drugdje, ali nikad ne smiju tu posustati, već boriti se tu prvu godinu, a onda će eventualno poslije moći ostvariti one svoje želje. Tako da, evo, što se tiče, to je vezano uz vertikalnu prohodnost, naravno. Što se tiče upis za 4-godišnje programe, tu ako malo i pogrešite, nije toliki problem, jer vjerojatno oni koji idu u 4-godišnje programe, to su vam programe koji nisu važni za svijet rada, za tržište rada, nego vas to dalje usmjerava prema državnoj maturi i upisu na fakultete. Tako da tu pod navodnike grešku, jel? Imate čak vremena ispraviti, pa Regionalni centar kompetentnosti u strojarstvu, Školica Otkovića, je zasigurno dobar izbor iz vrlo jednostavnog razloga. Dakle, funkcionalno strukovno obrazovanje, dakle, obrazovanje koje vam daje stvarno potrebna znanja i vještine da se potrebno uključiti na tržište rada. Da bi se to postigli, morate ući u školu koja je dobro opremljena i koja ima educirane nastavnike. Dakle, to dvoje daje i omogućava rezultat. I naravno uz to morate imati motiviranog učenika. I do sad smo dobro bili opremljeni, ali ovih 20 milijuna samoopreme koji će ući u ovu zgradu, ove zgrade, vidimo da se tu i dograđuje, gradi, dakle su jamstvo, dakle, da sve te nove tehnologije uz sve ono usavršavanja koja su već započela, kroz koja će proći naši nastavnici, upravo za rad ne samo na tim novim tehnologijama, nego i primjenom novih nastavnih metoda. Dakle, kad to jedno i drugo objedinimo, dakle, rezultat ne može izostati. Evo, to je sigurno i to je ono što jamči našim potencijalnim učenicima da će im 3 ili 4 godine u ovoj školi zaista biti dostatno da se bez problema uključe na tržište rada.